Nastavljamo sa dnevnim aktualnostima. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija sastao se danas u Moskvi sa ministrom vanjskih poslova Rusije Sergijom Lavrovom. Nakon sastanka Lagumdžija i Lavrov su potpisali sporazum između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Rusije o uzajamnim putovanjima građana i plan konzultacija Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Rusije za razdoblje 2013-2014. godina. Ono što je najvažnije da današnji razgovor je bio uglavnom posvećen nekim budućim ekonomskim razvojnim pitanjima. Juče smo identifikovali 4 segmenta saradnje, prije svega energetski sektor, zatim infrastruktura i građevinarstvo, potom proizvodnje hrane i na kraju turizam, ne ograničavajući se na to. Naši su privrednici juče i danas puno imali bilateralnih razgovora i ako vam kažem nije stvar države recimo da sklapa ugovor o prodaje izvozu hercegovačkog vina ili travničkog sira. Ali mi smo stvorili ambijent u kojem su, evo, navodim konkretan primjer, upravo sklopljeni poslovi i dogovori o izvozu i travničkog sira i hercegovačkog vina iz konkretnih firmi. Danas sa gospodinom Lavrovom smo posebno razgovarali o energetskim projektima, prije svega o projektu Južnog toka i o projektu TAP-a. Iskreno se nadam da će u Bosni i Hercegovini, prvo se nadam da će ruska strana biti vrlo efikasna kada je u pitanju Južni tok i to je velika šansa za čitavu Bosnu i Hercegovinu za snabdijevanje plinom. To je šansa za našu industriju koja se od Energoinvesta pa nadalje naši firme koji se bave time. A iskreno se nadam da ćemo ovih dana uspjeti i da u konkurenciji sa jednim drugim projektom, takozvani Nabucco Light, koji ide preko Bugarske, Rumunije, Mađarske i Austrije, da pobjedimo uslovnečeno sa našom ekipom koja zove Grčka, Albanija, Italija, Crna Gora, Hrvatska i Bosna i Hercegovina, da dobijemo projekat TAP koji bi išao u našem smjeru.